Poštovani gledalci dragi prijatelji, eselamu aleykum, dobro nam došli u još jedan Sehurski program. Naši vaš gost po prvi put u ovom Ramazanu je Osman Efendija Kurdić. Osman Efendija, eselamu aleykum i dobro nam došli u Sehurski program. Aleykum selam, bolje vas našu. Mi ćemo ovog jutra, Osman Efendija, ako Bog, da progovoriti o jednoj zanimljivoj temi. Gibet ili ogovaranje. Nažalost, i tekako prisutna jeli, u našem narodu, kod nas, svakodnevno, Pa evo, dobra prilika da malo upozorimo, upozorimo jeli, na, na tu stvar. Možda na početku evo da nam kažete kako je poslanik, alaihi selam, definisao ogovaranje. Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, je definisao ogovaranje na način kada su ga ashabi upitali, a bilježi Ebu Hureyre, radijallahu talan, ovaj hadis, a također bilježi i muslim, vjerodostajen hadis, kada su ashabi upitali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme šta je to gibet Allahu poslanice odnosno poslanik sallallahu alejhi ve selleme je upitao časne ashabe te drune mel gibe znate li šta je to gibet Allahu poslanik alejhi salatu vesselam imao je običaj da svoje časne ashabe pita, odnosno da postavlja određene pita, određena pitanja ashabima kako bi uvidio neke stvari kod ashaba da oni odgovore poslaniku sallallahu alaihi wa sallam da to bude jedna odgojna metoda Allahov poslanika Muhammeda alaihi salatu wa pa su ashabi kazali Allahu a Rasulu a a'lam da Allah i njegov poslanika alaihi salam najbolje znaju pa je poslanik sallallahu alaihi wa tada rekao gibete da spominješ svoga brata musimana po nečemu što on ne bi volio da zna neko, da čuje, da sazna nešto o njemu. Pa su ashabi upitali onda Allaho poslaniče, ja Resulallah, ako je to istina što mi govorimo, nešto smo kazali, a bude istina o nekom našem bratu musimanu, pa kaže Allaho poslanič, sallahu alaihi wa sallam, ako je to istina, onda, je, onda, smo ga, onda smo ga govorili. Ako je to laž, onda smo ga potvorili. Još jedan Grije možda i veći grijeh, ali naravno dodatni grijeh pored gibeta, odnosno pored ogovaranja. Uzvišeni gospodar, Allah Đalašanhu, kada govori o ovom velikom grijehu koji je prisutan, kao što ste spomenuli na početku, koji je prisutan u svako, našoj svakodnevnici među nama, kaže uzvišeni Allah suri Hujurat 12. ajetu estaidu billah wala tajassasu wala yaqtab ba'dukum ba ba'da ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarehtumu Allah uzvišeni gospodar Allah dželle šanu u ovom ajetu kaže i nagovarajte jedni drugi zar bi neko volio od vas da jede meso umrlog brata svoga zar to nije odbojno odnosno odvratno Allahu poslanik alihi salatu vesselam kada je bio na mirađu zajedno sa Melekom Džibri Džibrile prolazio je pored jedne skupine ljudi pa je upitao o Džibrilu ko su ovi ljudi. A vidio je poslanika Salatu Oselam ljude koji su, kaže, bakrenim noktima čupali svoja lica i grebali svoja lica. Pa je vidio Allahu, poslanik Salallahu Alihi Oselam je primijetio taj jedan neočekivan, težak, neugodan prizor. Pa je kazao o Džibrilu Ko su ovi? Pa kaže, o Muhammede, to su oni koji su kaljali čas drugim ljudima i koji su ogovarali jedne druge. Također, Muhammed sallahu alaihi wasallam, kada je Aisha radijallahu tal anha za Safiju, radijallahu tal anha, kazala da je malehnog rasta, da je niska, pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam na te njine riječ kazao, izrekla si tako velike i teške riječi da kada bi se pomiješale sa morskom vodom, da bi tu vodu zamutili. Na naše oči tako sitna stvar, je li onaj, kada nekom kažete da je nizak ili sitan, ali je to toliko, toliko teško. Postoji li Osman Efendija, evo, situacija, da kažemo, kad je ogovaranje možda i dozvoljeno? Uzvišeni gospodar Allah Đalešanuhu je učinio na ovom donjalku nove prolaznosti određene stvari dozvoljenim i učinio i nazvao je halalom odnosno zabranjim, nazvoj haramom, kako to spominje Allahu poslanik Muhammed alihi salatu wasalam, u hadisu halal i haram su jasni. Znači, ono što je dozvoljeno, zna se što je dozvoljeno i to je Allah Đelešanu učinio da ono bude dozvoljeno, da bude hajr i da bude korisno za insane, za ljude na dunjalku, a s druge strane, ono što je haram, odnosno ono što je zabranjeno, to je štetno za ljude i Allah Đelešanu učinio gibet štetnim, zabranjenim po hadisima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem ali uzvišeni gospodar Allah dželle nam o tome govori u svojim kuranskim ajetima ali islamski učenjaci na temeljima hadisa Allahu poslanika Muhammedu alejhi salatu vesselama nam govori kada je kada su kada je govaranje odnosno gibet dozvoljen U nekoliko slučajeva ja želim spominti samo dva ili tri slučaja. Na prvom mjestu to je kada čovjek, odnosno kada je čovjeku, jednom vjerniku muslimanu, učinjena nepravda, odnosno zulum. Njemu je dozvoljeno u tom smislu, odnosno u tom pogledu da on ogovara, odnosno da on govori o tim stvarima, o nepravdi, o zulumu, o određenim stvarima koje su njemu učinjene kako bi spriječio možda na taj način taj zulum, kako bi se taj zulum ne bi, ne bi učinio drugima. U drugom mjestu, jeste kada dozvoljen je gibet, odnosno dozvoljeno je ogovoriti nekoga ili govoriti o nekome kada čini javno grijehe. Naprimjer, kada čovjek pije alkohol javno, mi znamo da on pije alkohol, mi smo ga upozoravali na, na sve moguće načine koristići različite metode kako je to učinio, naravno, Allaho poslanik Muhammed sallahu alaihi wasallam, ali on nije odustao od tog grijeha, e onda na nama je da javno prozovemo, odnosno da kažemo, da činjenje, odnosno pijenje, konzumiranje alkohola je zabranjeno, da ta i ta osoba treba da ne čini to, odnosno da prestane sa konzumiranjem, pijenjem alkohola. Također, kada neko čini određene druge grijehe koji su javni, koji su veliki grijesi i općenito grijehe koji čini, dozvoljeno je tada ogovarati, naravno, ogovarati druge. Također, i dozvoljeno je govoriti druge, odnosno govoriti o određenim stvarima kako bi izmijenili određene pojedine loše, negativne osobine kod pojedini osoba. Ako primijetimo neke osobine, odnosno određene stvari koje nisu u skladu sa islamskim propisima, nisu u skladu sa Kur'anom, nisu u skladu sa sunnetom praksom Muhammada sallallahu alaihi wasallam, niti sa hadisima Rasulullaha alaihi salatu wasallam, naša obaveza i dužnost da spriječimo to zlo, da spriječimo ovaj veliki grijeh na ovaj način. Da, zanimljive su to situacije i drago mi je što ste nam evo naveli i taj podatak. Svi smo mi, Osman Efendija, bili predmetom, da kažemo, ogovaranja. Jeli? Kako postupiti prema onima koji nas ogovaraju? Najbolji primjer za to je primjer Hasana El Basrija, radijallahu anhu, iz druge generacije muslimana, iz generacije Tabina, kada mu je jedan čovjek došao i kazao mu o Hasane, taj, taj te ogovorio. Pa je on umjesto što bi neko od nas možda se fizički obračunuo sa određenim ljudima ili bi možda reagovo burno kako što mi nekada imamo običaj to učiniti i raditi na ovom dunjalu koji prolaznosti, nego je otišao, uradio je nešto suprotno nego što bi mi uradili. Otišao Hasan al Basri, ponio posudu, kako se negdje spomnije voća, a u drugoj predaje spomnije se hurmi i pokucao na vrata tom čovjeku i kazao mu Evo, čuo sam da si mi ogovorio i da si mi prepustio svoja dobra djela, da si mi dao svoja dobra djela. Pa kaže, ne mogu ti se nikako odužiti, nego se odužujem na ovaj način, da ti dajem ovu posudu sa hurmama, da, da se odužim na taj način tebi, iako, iako, iako je ono govorio Hasana El Basrija. Ovo je, jel tako, slikovit lijep primjer, koji nam govori kako i na koji način mi treba da postupamo u određenoj situaciji i onako kako nas to savjetuje Allahu poslanik ali da kada nas neko ogovori da moramo voditi računa da spriječimo naravno zlo prije svega da spriječimo ovaj grije ali i da spriječimo određene konflikte i neugodne situacije koje bi možda prevazi bi možda bile tada prisutne odnosno koje bi koje bi mi možda u toj situaciji se našli neugodnoj kada bi kada bi nas neko govorio a možda bi mi na neki način mu uzvratili na još gori način ili možda bi raspravljali sa njim pa bi došlo do svađe pa možda, ne daj Bože, tuće i došlo bi do sukova i konflikta, a to ne vodi ničemu, kao što znamo i po našoj lijepoj vjeri dini islamu i kako nas savituju Allahov poslanika, alihi wasalam, jeste da spriječimo loše stvari, negativne osobine i da se udaljimo od grijeha, a da se približimo vratima dobra, da se približimo vratima rahmeta, milosti, ono mi što uzvišeni gospodar Allah Đelešanu daje i spušta na svoje robe. Isto tako pitanje, evo, Osman Efendija, kako da postupimo na mjestima, odnosno u društvu gdje se ogovara. Svi smo mi bili, evo, na koje kakvim sjelima ili kada počne priča o nekom drugom. Kako vjernik treba postupiti u toj situaciji? Pa islamski učenjaci kada govori o govaranju o gibetu, a također naravno prije svega uzvišeni Allah i poslanik Muhammed Allahu alaihi wasallam kroz svoju 23 životnu praksu i svoje poslanstvo nam govori kako na koji način treba da spriječimo zlo, odnosno kako da spriječimo ovaj veliki grije gibe, to je stogovaranje. Pa islamski učenjaci iz prijetodnih generacija, selefosali, znači dobri prijetodnika, kažu kada bi se našli na nekom sjelu, I kada bi neko govorio o nekom drugom čovjeku, a nije, bi, nije bio prisutan u njihovoj njiho, njiho blizini bio i nije bio prisutan na tom sjelu, a on bi, kaže, pokušao bi da ljude da ukaže ljudima na taj veliki grijeh, ako ne može spriječiti taj grijeh, oni nastave dalje razgovarati o tom insanu, tom čovjeku, bratu muslimanu, on bi, kaže, ustao sa sjela i napustio to mjesto. Naša obaveza, naravno, ako smo u mogućnosti, da kada sjedimo na, na sjelima, kada razgovaramo s drugim ljudima, u većini slučajeva naši razgovori se svodi na ogovaranje, na gibet, na nemimet, odnosno prenušenje tuđih riječi. I onda mi dodajemo svoje priče razne i onda govorimo taj, taj u radio, to i to, on je ovakav, on je onakav a mi ne znamo u stvari stanje tog insana, tog čovjeka, ne znamo zašto je on u tom tom trenutku možda kazao nešto ili je nešto uradio u tom trenutku određenom mi ne znamo, Allah Đelešanu zna šta se nalazi u našim srcima, mi ne znamo, mi samo gledamo šta ljudi rade svojim postupcima, svojim dijelima. Naša obaveza je dužnost da upozorimo ljude da ne ogovaraju ako neko nije prisutan naše braće muslimana, ali ako ne možemo naravno to spriječiti, onda barem da napustimo to sjelo kao što su činili to naši dobri prijateljici. Da, evo, u svjetlu svega ovoga što smo kazali, u sklopove zaista zanimljive teme, jedna završna poruka koja će obuhvatiti da kažemo sve ono o čemu smo mi evo, govorili u ovoj emisiji. Pa, evo, na kraju ja bi samo spomenuo i kazao da je gibet jedna opasna oštrica jezika. I uzvišeni gospodar Allah Đelešanu je na ovom Dunjaluku, na ovoj prolaznosti, ljudima dao blagodat jezika dao blagodat koju će oni koristiti u prave svrhe. Mi dobro znamo da imaju pozitivne i negativne strane jezika. Od pozitivnih strana jezika možemo spomenuti da je to učenje Kur'an Kerima, da možemo učiti Kur'an i spominjati Allahu Đelešanu ime putem jezika. Možemo spominjati Allaha Đelešanu putem zikra također, da kažemo Estagfirullah, Alhamdulillah, Allahu Alhamdulillah, hvala Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova, La hawla wa la illa billah, Subhanallah, da slavimo i veličamo jednog jedinog gospodara, Allaha Đelešanu, ali isto tako možemo upućivati dove putem svoga jezika i na taj način zadobiti Allahu Đelešanu zaštitu i njegovu milost, rahmet i udaljavanje od džehennemske vatri. Zato naša obaveza i dužnost da čuvamo svoj jezik od bespotrebnog govora, da čuvamo svoj jezik od gibeta, od ogovaranja, od nemimeta, od prenošenja tuđih riječi, da čuvamo svoj jezik od svega onoga što je Allah Đelešanu zabranio i čime on nije zadovoljan. Ono s čime Allah zadovoljan, to treba da činimo na Dunjaluku i da idemo stazama, dobročinitelja i pravovjednih Allahu i Đelešanu iskrenih robova, jer na taj način ćemo zasigurno ostvariti sve ljepote i dunjaluka, naravno blagodati koristi dunjaluka, ali također ostvarit ćemo najljepše ljepote dženneta, perivoje džennetske koje nam obećava uzvišeni Allah i poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Osman Efendija, hvala vam puno na gostovanju u Sehurskom programu i na ovom ugodnom razgovoru. Hvala i vam. Poštovani gledaoci, vama hvala za pažnju. Nadamo se da ćete se okoristiti ovom našom emisijom. Još jednom svako dobro vam želimo i eselom alejkuma.